Stabilizuje se tržište peleta, ima ga na više od 40% stovarišta u Beogradu, a inspekcija je na terenu. Ovo je rekao državni sekretar Ministarstva rudarstva i energetike Zoran Lakićević. Ministarstvo rudarstva i energetike iniciralo je donošenje uredbe o ograničenju visine cene peleta i od tada maksimalno košta 38.000 dinara po toni. Lakićević je rekao da je javno preduzeće Srbija šume do sada isporučilo dovoljno drveta proizvođačima na nivou koji je viši od prošle godine, a činjenica da pojedini prodavci nemaju dovoljne količine peleta jeste posljedica povećane potražnje. Direktor Kancelarije za informacione tehnologije i e-upravu Mihajlo Jovanović i vede direktora javnog preduzeća Pošte Srbije Zoran Đorđević potpisali su u Beogradu sporazum o saradnji koji obezbeđuje podršku Kancelarije u primjeni informacijono-komunikacijonih tehnologija u Pošti Srbije. Jovanović je rekao da će Kancelarija za informacijone tehnologije i elektronsku upravu staviti na raspolaganje sve kadrovske i tehničke kapacitete, kapacitete mreže e-uprave i državnog data centra, koje će Pošta Srbije moći da ponudi komercijalnim korisnicima. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture potvrdilo je da je zbog niskog vodostaja Dunava zarobljeno oko 1 000 000 tona srpskih poljoprivrednih proizvoda, ukupne vrednosti oko 1 000 000 000 evra. Kako su iz tog ministarstva rekli, problem bi mogao da bude i ako nema dovoljno količina evrodizela iz uvoza, navodeći da naftna industrija Srbije ne može da zadovolji potrebe celog tržišta. Zvanični srednji kurs dinara prema evru iznosi 117,34 dinara za evro, što je neznatna promjena u odnosu na četvrtak, objavila je Narodna banka Srbije. Kinesko tržište ostaje privlačno za strane investicije uz kontinuirani rast priliva stranih direktnih investicija, izjavio portparol Ministarstva trgovine Kine. Strane direktne investicije u matičnom delu Kine u stvarnoj upotrebi porasle su za 17,3% na godišnjem nivou na ukupno 798,3 milijarde juana u prvih 7 mjeseci ove godine. Izraženo u američkim dolarima, prilivi su porasli za 21,5% i dostigli 123,92 milijarde američkih dolara.